Poljski premijer Mateusz Morawiecki optužio Evropsku uniju za imperialističko ponašanje prema manjim državama članicama u tekstu objavljenom na sajtu nemačkog Welta. Politička praksa je pokazala da su pozicije Nemačke i Francuske važnije od svih ostalih, napisao je Morawiecki u tekstu za nemački list Welt i pozvao na pristup koji je više zasnovan na konsenzusu. Kako je rekao, poljski premijer, imaju posla sa formalnom demokratijom i de facto oligarhijom, u kojoj je najjači drže vlasti, dodao da se protiv imperializma Evropske unije mora boriti kao i protiv ruskog. Premijer, čije se nacionalističke vlade više puta sukobljavala sa Briselom oko pitanja vladavine prava, rekao je da ruski napad na Ukrajinu istakao nedostatke Evropske unije. Pozvao je na temeljnu reformu koja bi vratila opšte dobro i jednakost u prvi plan principa Unije. Političari vladajuće stranke u Poljskoj rekli su da bi Varšava mogla da uzvrati Evropskoj uniji ako zemlja ne dobije svoj deo sredstava za oporavak od pandemije koronavirusa.